Uvaženi gledalci, vrijeme je i za naše prve goste ovog jutra. Društvo dobrovoljnog davanja krvi Radivoje Pimas jutra organizuje akciju dobrovoljnog davanja krvi, a tim povodom naši prvi gosti su članovi upravnog odbora ovog društva, Tanja Giljača i Sređan Đušić. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Sam prije rekla kako Budva odiše humanošću prije nego što djeluje kao grad koji se samo bori za neke dobiti kada je u pitanju turistička sezona, a to evo potvrđujemo upravo i ovom akcijom koja se organizuje sutra. Pa kakva je akcija u pitanju? Pa evo, ovako, još jednom dobro jutro vašim gledalcima. Sutra u prostorijama tržnog centra Tiku Plaza na prvom spratu organizujemo akciju dobrovoljnog davanja krvi. Inicijatori te akcije su zaposleni kompanije Mega Promet i moram odmah istaći da je to jedna u nizu akcija koje smo organizovali u saradnji sa društvom dobrovoljnih davalaca krvi i sa kompanijom Mega Promet. Tako da, iako su inicijatori samo zaposleni Mega Prometa, u ovom slučaju pozivamo i sve ostale građane Budve da se odazovu toj akciji. Masovnost te akcije može samo značiti nešto bolje, ne može nam nikako omesti u radu i eto, to akcija će se zadržati u periodu od 8 do 14 časova. U slučaju da moramo produžiti, naravno da će se i to desiti. Dakle, svi zainteresovani mogu se sutra pojaviti upravo na prvom spratu Tiku Plaza od 8 do 14 časova, a možda i duže. Tanja, pa koja je ovo akcija po redu koju organizuje društvo Radivoje Pima? Pa ovo je druga po redu akcija u ovoj godini. Prvu smo imali u saradnju sa Srednjom mješovitom školom Danilo Kiš. Naravno, tu su naši maturanti dali krv. Ovo je druga po redu u saradnji sa kompanijom Mega Promet. Zatim odmah u maju nas čeka sljedeća sa našim ugostiteljima odavde iz Budve. Onda potom u junu je odmah sljedeća povodom Svjetskog dana dobrovoljnog davalaštva krvi. Onda krajem avgusta imamo našu memorialnu akciju povodom smrti Radivoja Pime i naravno u novembru ona naša velika tradicionalna akcija povodom Dana opštine. Dakle, skoro svakog mjeseca organizovat će se po jedna akcija, što je zaista sjajno. Ali koliko je teško, upravo kada već pominjamo da ih toliko često organizujete, koliko ih je teško organizovati? Šta to sve zahtjeva? Pa, kao što je lokalna, kao što je ova sutra, i nije to toliko teško. Naravno, prvo je potrebno naći prostor u kojemu će se jedna akcija održati. To je u većini slučajeva Srednja mješovita škola Danilo Kiš, koja nam ustupi svoj amfiteatar. Zatim osmisliti plakate, oštampati ih, polijepiti ih po gradu na svim vidnim i prometnim mjestima. Mada moram reći da tu najveći dio odgovornosti i posla preuzme na sebe naš predsjednik, gospodin Rajko Kuzman, koji zaista ne žali ni truda ni vremena kada je dobrovoljno davalaštvo krvi u pitanju. I naravno tu je malo veća organizacija i malo veći posao kada je u pitanju novembarska naša velika akcija, jer sem ovih udruženja iz Crne Gore dolazi nam preko 20 udruženja iz Republike Srbije i Republike Srpske i svima njima je potrebno obezbijediti i hranu i piće i smještaj za te 3 dana koliko borave u našem gradu. Tako da i mi smještaj nađemo, vjerujte, po privatnim kućama, jer je u novembru mjesecu naši hoteli su zatvoreni i navodno nam ne mogu izaći u susret, mada mislim negdje da bi i trebali i morali. Pogotovo kad je takva. Tako je, i da smo mi to zaslužili. Međutim, nećemo o tome ovoga jutra govoriti. Onda tu je naravno i naš veliki sponsor koji nam pomogne na svakoj akciji, kompanija Mega Promet, i naravno tu iza nas stoji opština. I moram naravno i vama da se zahvalim vašoj televiziji i radiju i portalu TV Budva koji zaista pratite naš rad i naše aktivnosti i redovno o tome izvještavate naše sugrađane i vjerujte, ne bismo bili tako dobri i uspješni da nije vaše pomoći i saradnje sa vama, a vjerujte da smo jedno od uspješnijih udruženja, ako ne i najuspješnije u Crnoj Gori. Tu smo uvijek ispratimo, pogotovo kada je nešto humanitarnog karaktera, to je veoma značajno i za naše sugrađane, tako da naravno da ćemo ispratiti. U prošloj godini, u doba pandemije, sakupili preko 700 jedinica krvi, što slanjem davaoca u Kotorsku i Cetinsku transfuziju, što sakupljanjem ovako na novim akcijama kao što je vas jutra.
Evo, koliko je bitno zapravo da se uključe i svi privatnici kada je u pitanju pomoć drugim ljudima, da li smatrate da bi moglo to da bude na nekom višem nivou kada je u pitanju teritorije opštine Budva? Pazite, smatrajući to davalaštvo krvi kao nekom vrhuncem, kao nekim vrhuncem humanitarnog rada, dajete neki dio sebe nekom drugom za pomoć. Svakako, i kao što je Tanja rekla, mi smo jedno društvo od uspješnijih u Crnoj Gori, međutim, sve to može biti još na većem nivou. Ta krvi uvijek treba, posebno što bolnice uvijek vape za količinama krvi koje im treba, tako da mislim da bi još jedan veći broj privrednika našeg grada trebalo da se uključi kako bi se to proširilo i te akcije koje organizujemo i svakoga mjeseca i te koje su već isplanirane kalendarom bi mogle da budu i češće. A ovo što isto Tanja navela, posebno je bitno to kod ljudi koji dolaze sa strane pa žele da daju krv, bitno im je obezbijediti smještaj za to jednu ili dvije noći, naravno i ostale potrebne hrana i to što je bitno. Tako da sam siguran da i pored privrednika koji se sada odazivaju, da još jedan veći broj može da se uključi. A koliko je teško i upravo i za sve vas, obzirom na to da sada, ne sada već par godina unazad, neradna je nedelja, uglavnom su se i žalili kako su izgubili dosta prihoda upravo zbog te neradne nedelje. Da li to može isto uticati na neki način upravo na privrednike da ne učestvuju u nekim određenim akcijama zbog tog gubitka? Siguran sam da vjerovatno neradna nedjelja jednim dijelom utiče, posebno u tom dijelu turističke sezone. Međutim, za ovakve stvari ja sam siguran da se sredstva uvijek mogu naći. U pitanju je humanitarni rad, tako da se na to niko ne može prisiliti, ali se na dobrovoljnom nivou siguran sam uvijek mogu naći sredstva. Tanja, koliko evo vi kao žena možemo pričati o tome koliko upravo ovo društvo Radivoje Pima ima žena unutar svojih prostorija? Pa naše udruženje broji preko 600 dobrovoljnih davalaca krvi, od čega jedna četvrtina otprilike čine žene i jako smo kao udruženje ponosni na te naše žene dobrovoljne davalce krvi. Počev od ovih najmlađih maturantkinja koje su skoro u februaru dale krv, pa do recimo gospođe Ljubice Kilibarde ili gospođe Senke Šofran, koja je sad u februaru 60. put dala krv. Ja negdje te naše žene, dobrovoljne davaoce krvi, ne angažujem u toku godine, ne šaljem ih znači u Kotor ili na Cetinje, već imaju svu slobodu da dođu na neku od ovih naših akcija. Evo, hvala Bogu, imamo ih 6 u toku godine, tako da one mogu slobodno da izaberu kada su raspoložene i kada mogu da dođu na jednu od tih akcija. A da li postoje neke predrasude? Uglavnom se, čini mi se, odazivaju više muškarci, misleći da oni to mogu lakše podnijeti, da žene trebaju da se čuvaju. Da li ste nailazili na takve neke razgovore? Nismo. Vjerujte ja mislim da će sutra to biti slučaj, da će tu više biti žena nego muškaraca i da možemo slobodno rame uz rame da stojimo sa njima što se tiče i hrabrosti i humanosti. A to ćemo i sutra pokazati. Vi ste pomenuli da šaljete uglavnom u Kotorsku bolnicu i kako ste još rekli, u koju bolnicu? Najčešće šaljemo davaoce u Kotorsku jer su negdje naši sugrađani najviše vezani za Kotorsku bolnicu, odnosno u Kotorsku transfuziju šaljemo davaoce i zaista imamo divnu saradnju sa transfuzijom Kotor, odnosno sa doktorkom Snežanom Filipović. Zatim divno sarađujemo također i sa cetinskom transfuzijom, sa doktorom Draganom Gazivodom. I recimo ako je neko od naših sugrađana u kliničko-bolničkom centru smješten, nema potrebe da davaoce šaljemo u Podgoricu, nego u Kotor ih pošaljemo utorkom i četvrtkom, a na Cetinje ih šaljemo utorkom i srijedom. Tako da je mnogo i lakše i jednostavnije poslati ih u Kotor i brže nego da ih šaljemo u KBC. A kakva je saradnja kada je u pitanju Dom zdravlja Budve? Da li tu postoji neka saradnja kada organizujete akcije? Ne, nemamo saradnju s obzirom da Budva nema transfuziju, nego Kotor i Cetinje. Najviše sa njima sarađujemo. A kada, recimo, se organizuju upravo te akcije, da li onda dolaze doktori iz našeg doma zdravlja ili isto neko... Ne, dolazi transfuzija iz Podgorice. Da li smatrate bi to isto trebalo na neki način regulisati? Pa naravno, to bi u većini slučajeva olakšalo mnogo posao. Zašto bi davaoci išli u Kotor da imamo mi transfuziju u Budvi?
bilo bi trenutno situacija kada je u pitanju potražnja, da li... Pa potražnja je, vjerujte, svakog dana. Svakog dana je ovaj potražnja, svaki dan neko zove, svaki dan šaljemo davalce. Eto, možda sad ovo sutra je akcija, pa ne šaljemo ponedeljak, utorak, ali već od srijedu, ako neko bude pozvao, ja moram da nađem davalce da ih pošaljem. Da li postoji neka mogućnost da ukoliko neko želi da to jest treba mu nažalost krv ili nekome koga oni znaju, kome mogu da se obrate i na koji način? Pa da se obrate meni, moje radno vrijeme je u kancelariji od 8 do 13 časova svakog radnog dana, međutim to i nije toliko bitno za naše sugrađane. Bitno je da je moj telefon dostupan 24 časa, mogu naravno i da kažem broj 069-132-000, dostupan je 24 časa dnevno, bez obzira pozvao me neko u 10 prije podne ili u 5 popodne, ja sam tu da izađem u susret, da nađem davaoce i da ih uputim u određenu transfuziju gdje je u stvari smješten taj pacijent. Dakle, može se reći da postoji neka saradnja na nivou Crne Gore kada su u pitanju i druga društva? Postoji, kako da ne. Ako neko od naših sugrađana, recimo, završi u Nikšićkoj bolnici, naravno, gore postoji udruženje sa kojim mi imamo saradnju. Mi pozovemo njih, oni nađu gore davaoca i suprotno isto tako. Evo, pomenuli smo ovo sutrašnju akciju. Da li će biti možda još nekih humanitarnih akcija u narednom periodu? Svakako, kompanija Mega Promet u nekom kontinuiranom periodu odaziva se rado na svim humanitarnim akcijama i u kulturnim i sportskim dešavanjima, tako da posebno u ovom dijelu saradnje sa Društvom dobrovoljnih davalaca krvi imamo zaista dugogodišnju i uspješnu saradnju sa njima i kroz organizaciju ovakvih akcija koja ide od strane zaposlenih Mega Prometa ili kao neka podrška drugim akcijama koje organizuje Društvo dobrovoljnih davalaca krvi. U svakom slučaju ja bih opet pozvao naše sugrađane da se sutra pridruže ovoj našoj akciji, da oni koji imaju neke predrasude koje ste vi napomenuli da ih izbjegnu potpuno, posebno predrasude da li neko može dati krv, to je samo dobra volja, a u momentu prije davanja krvi neposredno prije toga obavlja se zdravstveni pregled i tek na osnovu savjeta, odnosno dozvole doktora, lekara koji vrši pregled, svako može dati krv ili ne može dati krv ukoliko u tom momentu iz nekog razloga zdravstvenog nije spreman. I evo za kraj onda, kakav odziv očekujete? Da li je inače u sada nekim prethodnim akcijama bio odziv na zadovoljavajućem nivou u odnosu na neke recimo prethodne godine? Da li su ljudi sada svjesni? Kako da ne, sutra se nadamo da će biti odaziv dobar, mada mi smo zadovoljni i nije ni bitno koliko je sakupljeno jedinica, bitno je da to ima neki kontinuitet i da mi redovno održavamo te akcije. Ali svakako nadamo se da će sutra biti odaziv i nekako dobar. I vi se nadate, svi se nadamo. Tako, svi se nadamo i očekujemo. Veliko vam hvala što ste izdvojili vaše vrijeme da budete naši gosti ovog jutra i da najavite akciju. Uvijek je humanost na prvom mjestu, zato ste i prvi gosti ovog jutra. Hvala.